U Bijeloj kući povela se velika rasprava između Ermine i drugih učesnika. Erminini bivši prijatelji napali su je zbog malih honorara, a Šopićka je posebno ljuta na nju te je optužila da je nazvala poluromkinjom. Ona je za mene rekla da sam poluromkinja, otkrila je Ivana. Svi su komentarisali kako je ovo vrijeđanje na nacionalnoj osnovi te zaslužuje diskvalifikaciju i tužbu. Ali bar za sada niko se nije oglasio u vezi ovog incidenta. Ali poznavajući produkciju, bilo je i ranije slučajeva kada se vrijeđanje na nacionalnoj osnovi nije prijavljivalo niti kažnjavalo. Prisjetimo se samo šta je sve Bora Santana govorio o Maci Diskreciji na osnovu njene nacionalnosti. Ali o tom potom, bilo i prošlo, vidjet ćemo da li će produkcija ovoga puta da reaguje. Pratite naš kanal i dalje za sve najnovije vijesti sa estrade i svijeta realitija svaki dan na našem kanalu.